U toku su radovi na rekonstrukciji ulice Partizanskih baza na potezu od Segedinskog puta do ulice Radnoti Mikloša. Izvođač radova je kompanija Vojputa, investicija je vredna 5 miliona dinara. Od ukupnog broja umrlih u Subotici 1% život je izgubilo u saobraćajnim udesima. U prva četiri meseca prošle godine nastradalo je 67, a ove 72 lica. Ukazom predsednika Ruske federacije, direktor Međunarodnog festivala Pozorišta za decu u Subotici, Slobodan Marković, odlikovan ordenom prijateljstva. U seriji play-outa za odbojkaše, igrači Spartaka poraženi u petoj odlučujućoj utakmici od ekipe Železničara za ulazak u Superligu. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije u 3.15. U toku su radovi na rekonstrukciji ulice Partizanskih baza na potezu od Segedinskog puta do ulice Radnoti Mikloša. Izvođač radova je kompanija Vojputa, investicija je vredna 5 miliona dinara. U toku su i radovi na izgradnji kružnog toka između ulica Partizanskih baza i Kireške. Predstavnici lokalne samouprave su obišli radove. U toku je rekonstrukcija kolovoza starog dela Partizanskih baza. Ideja projekta je bila da se prilikom radova spoji stari i novi deo ulice Partizanskih baza koji se proteže do novog dela kružnog toka i spoji se Kireškom ulicom. Pa generalno radovi će biti na ovom delu završeno naredna dva dana. Rekao sam već, osnovna zamisao bila da se kompletna deonica, znači Partizanski baza sa 51. divizije ulicom, znači uradi kao nova. I jednostavno, kada se završi radovi na obe deonice, mi ćemo otvoriti negde sredinom juna ovu deonicu. Preslačenje ovog dela puta je izuzetno bitno za mesne zajednice Mali Radanovac i Kertvaroš, kao i druge Subotičane koji dolaze u ovaj deo grada. Kružni tok će da se gradi iz pravca ulice Partizanskih baza i Kireške i simbolično će da povezuje četiri mesne zajednice, i to Željezničko naselje i Kertvaroš iz pravca Kireške ulice, Mali Radanovac i Severne, dok će iz pravca ulice 51. divizije da povezuje Makovu sedmicu i Željezničko naselje. Ovo je od značaja direktnog za pet mesnih zajednica, a indirektnog zaista za ceo grad, i to će, osim što će da poveća komfor stanovništva i kada je reč o saobraćaju i kada je reč, dakle, o putničkom prevozu, jer ćemo se steći uslovi da linije gradskog saobraćaja mogu da produže svoje linije i za one građane kojima je sada bilo veoma daleko da dolaze do ovde na autobusnu stanicu. Poboljšanje infrastrukture u ovom delu naselja će da doprinese i razvoju navedenih mesnih zajednica. Dobit će se jedan novi prostor za širenje grada. I ovim dobijamo jednu veliku zonu za stambene površine, dakle, gde će moći da ljudi grade kuće, gde smo inače u jednom deficitu sa placevima, a da kažem da nisu na potpunoj periferiji grada. Dakle, jedan veoma značajan projekat i mislim da je ovo zaista ispunjenje nečega što je više decenija tištilo ove građane ovde. Radovi na kružnom toku trebalo bi da traju 60 dana i koštaju 49 miliona dinara sa porezom na dodatu vrednost. Finansijer je Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine. Počela je i druga faza radova rekonstrukcije i sanacije zgrade mesne zajednice Mali Bajmok. Druga faza obuhvata obnovu fasade zgrade, zamenu stolarije i instalacija, a popločan je i trotoar ispred zgrade. Vrednost radova je 3,3 miliona dinara. Prva faza je koštala milion dinara i predvidela je sanaciju krova, a kada se završi druga faza, uredit će se unutrašnji deo objekta. Ukupna vrednost svih radova iznosi 6 miliona dinara, a finansijer je Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine. Naša je želja da bude na usluzi svim građanima ove mesne zajednice. U prethodnom periodu su se vodili sve probleme koje su nam građani izlagali
smo rešavali, pokušali da rešimo u što kraćem roku. Evo, preključe je stigla primetba da je trotoar ispred same mesne zajednice u dosta lošem stanju i da je pri ulazku u ambulantu zapinju ljudi. Danas smo taj problem već rešili. Sa ovim dobijamo jedan objekat koji će biti pre svega znači, ulepšan, prilagođen da bude funkcionalan i da bude u upotrebi koristan svim generacijama stanovništva mesne zajednice. Liga socijaldemokrata Vojvodine Čantavir pokreće akciju prikupljanja potpisa koja ima za cilj ponovno otvaranje kancelarije Republičkog zavoda za zapošljavanje u Čantaviru. Akcija se pokreće jer je kancelarija pre pola godine zatvorena, zbog čega se rukovodstvo mesne zajednice obraćalo zavodu za zapošljavanje, ali je na molbu odgovor bio negativan, a kao razlog je navedena racionalizacija radnih mesta. Mesna organizacija LSV-a u Čantaviru želi da ukaže da je neophodno ponovno otvaranje kancelarije, kao i otvaranje šaltera elektrodistribucije Subotica, koji je također ukinut, jer sa time i onako loša materijalna situacija korisnika usluga još više pogoršava jer ih izlaže dodatnim troškovima putovanja, a oni se javljaju službi za zapošljavanje jer nemaju radno mesto. Pomenute kancelarije su oduvek pružale usluge u mesnoj zajednici i mesni odbor LSV-a ima bojazan da će pored radnih mesta nestati i ambulanta, obdanište ili škola. Mesni odbor Lige socijaldemokrata Vojvodine poziva građane Čantavira, Višnjevca i Dušanova da u što većem broju potpišu ovu peticiju i da se na taj način izdejstvuje rešenje nastale situacije. Ujedinjeni regioni Srbije svoju akciju decentralizacije žele da sprovedu i na mesne zajednice, koje prema njihovim rečima treba da imaju više ingerencija koje se tiču dešavanja na njihovim teritorijama. Trenutno mesne zajednice kao jedinice lokalne samouprave nisu aktivno uključene u izradu planova koji će se realizovati na njihovim teritorijama, već su od strane javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada obaveštene o eventualnim radovima na njihovoj teritoriji. Njihova ideja jeste da način formiranja budžeta za ulaganje u mesne zajednice mora početi od sazivanja zbora građana, isticanja potreba, razmatranja potreba na savetu mesnih zajednica, usvajanja tog plana i tek nakon toga prezentovanja plana Direkciji za izgradnju grada i gradu Subotici, na osnovu čega treba doneti predlog budžeta koji se usvaja na sednici Skupštine grada Subotica. Problem je to što neke mesne zajednice su malo više, malo manje zastupljene, a na ovakav način, ako bi mesne zajednice imale određena sredstva koje mogu da koriste, onda bi mogli jednostavno da urade nešto na svojoj mesnoj zajednici. Treba, znači, da svi budemo saglasni, ali ja mislim da jesmo. Znači, predsednici mesnih zajednica imaju isto mišljenje, jednostavno, znači, gradska struktura bi trebala to da oseti i da je određena sredstva ipak da na raspolaganje mesnim zajednicama. Nakon ponovljenog drugog kruga licitacije državnog zemljišta u Subotici preostalo je 660 hektara neizlicitiranog zemljišta. Najviše je ostalo na Paliću 301 hektar i u Bačkim Vinogradima 202 hektara, što pripada peskovitom području. Za te parcele, kao i neke manje koje su ostale, tražit će se posebna licitacija sa manjom cenom zbog njihovog trenutno neobradivog stanja. U Ujedinjenim regionima Srbije kažu da bi novac od licitacije zemljišta trebalo da ostane gradu Subotici, a ne da se suma deli na pokrajinu i republiku koja uzima 60% ukupnih sredstava. Na taj način Subotica bi od izlicitiranog zemljišta umjesto sadašnjih 72 miliona 928 hiljada dinara imala dodatni prihod od 109 miliona 393 hiljade dinara, čime bi se dodatno popunio budžet grada. A u Subotici je predstavljen i konkurs za odobravanje garancija za obezbeđenje dugoročnih kredita za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije Garancijskog fonda Vojvodine. Na taj način poljoprivrednici koji žele da obnove mehanizaciju imaju mogućnost da dobiju povoljnije kamatne stope, a praktično njihov žirant biće Garancijski fond. Subotica je jedan od retkih gradova koji ima i svoj fond za poljoprivredu koji služi sličnoj nameni. Garancijski fond Autonomne pokrajine Vojvodine raspisao je novi konkurs za odobravanje garancija za obezbeđenje dugoročnih kredita za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije, traktora, kombajna, priključnih i drugih samohodnih poljoprivrednih mašina, saopštila je direktorka fonda Teodora Vlahović okupljenim poljoprivrednicima u novoj opštini. Konkurs je otvoren krajem aprila i realizuje se u saradnji sa Razvojnom bankom Vojvodine. Garantni potencijal fonda je 200 miliona dinara, a kreditna linija Razvojne banke Vojvodine iznosi 150 miliona dinara u okviru ove zajedničke aktivnosti.
Od 1800 izdatih garancija, 800 garancija je u oblasti poljoprivrede. Posebno je prepoznatljiv po aktivnosti nabavke nove poljoprivredne mehanizacije, a i po ovom konkursu za kupovine poljoprivrednog zemljišta, jer takvih konkursa je malo i podrška države na drugom mestu nije bila pružena, osim ovde u opštini Subotica, za male iznose, jel, ili za kupovinu malih parcela. Iznos kredita može se kretati od minimalnih 5.000 evra do 100.000 evra u dinarskoj protivrednosti po zvaničnom srednjem kursu Narodne banke Srbije na dan puštanja kredita u korišćenje. Nominalna kamatna stopa je 7,5%, a rate za otplatu kredita su dvogodišnje, 15. juna i 15. decembra, s tim što prva rata za ovu godinu dospeva 15. decembra 2011. Današnja konferencija ili sastanak je malo čak i možda i zakasneo zbog toga što je iz našeg fonda već u većini slučajeva ta sredstva su već iskorišćena. Tako da mislim da je Subotica jedna od gradova gde se to izuzetno poštuje i ceni i vodi računa o tome na koji način se mogu poljoprivrednici subvencionisati i na koji način mogu da dođu do nekih jeftinih sredstava za dalje svoj rad. Svi zainteresovani mogu se obratiti direktno u sedište Garancijskog fonda ili putem elektronske pošte. Prijava se nalazi na sajtu Garancijskog fonda www.garfondapv.org.rs. Konkurs je otvoren do iskorišćenja garantnog potencijala, a najkasnije do 31. oktobra 2011. U toku je postupak oduzimanja dozvola od dva vozača koji su sakupili 18 negativnih bodova. Koliko je bitno poboljšati bezbednost na putevima, govori i podatak da je Generalna skupština Ujedinjenih nacija zvanično proglasila dekadu akcije za bezbednost na putevima od 2011. do 2020. u martu prošle godine, a zvanični početak je zakazan za 11. maj ove godine. U saobraćajnim udesima na putevima godišnje 1,3 miliona ljudi izgubi živote, a više miliona bude povređeno. Svake godine 20 do 50 miliona učesnika u saobraćaju pretrpi povrede koje predstavljaju značajan uzrok invalidnosti u svetu. U odnosu na prošlu godinu smanjen je broj saobraćajnih nezgoda, ali je povećan procenat nesreće sa poginulim licima. Prošle godine u ovom periodu bilo je 220 saobraćajnih nezgoda, a ove 200. U nezgodama prošle godine nastradala su 67 lica, a ove 72. Povređeno je 153, a ove 128, dok prošle godine u saobraćajnim nesrećima poginulo je 6, a ove 8 lica. A teške telesne povrede zadobilo je 15, a 2011. godine 22 lica. Što se tiče nekih aktivnosti u pogledu poboljšanja nivova bezbednosti, znači tu je saradnja Policijske uprave Subotice, Odeljenja saobraćajne policije preko Saveta za bezbednost saobraćaja sa gradskom upravom, gde su predviđene neke aktivnosti u smislu nekih bilborda, nekih preventivnih akcija, edukacija i drugih mera, štampanje nekih flajera koje će se uručivati što građanima, što određenom kategorijom učesnika u saobraćaju, da će to biti biciklisti s motorom ili neki drugi. Od ukupnog broja umrlih u Subotici 1% je život izgubilo u saobraćajnim nesrećama. Dve trećine njih su u uzrastu od 20 do 49 godina i više muškaraca. Najčešće stradaju putnici automobila, potom motociklisti i pešaci. Lokalna samouprava godišnje izdvaja 10 miliona dinara za poboljšanje horizontalne i vertikalne saobraćajne signalizacije. Ono što je ostalo još na gradu da pod hitno uradi katastar vertikalne i horizontalne signalizacije i da u narednom periodu sve nedostajuće odluke vezane za postojeći zakon o bezbednosti u saobraćaju na nivou grada usvoji i na taj način u sledećoj godini se, znači, moramo držati određeni pravila i odluka koje ćemo na taj način se približiti Evropskoj uniji. Cilj dekade je da se stabilizuje, a zatim i smanji broj izgubljenih života u saobraćaju na putevima s provođenjem različitih akcija na nacionalnom, regionalnom i globalnom nivou. Ključne aktivnosti na kojima počeva dekada sprovode se kroz pet osnovnih oblasti delovanja. Uključivanje pravnog sistema, uključivanje naravno zdravstvenog sektora koji ima značajnu ulogu u zbrinjavanju hitnih slučajeva u slučaju povređivanja i naravno rehabilitacije svih tih slučajeva koji su povređeni u saobraćaju. Naravno drugi sektori društva, vi mediji naravno imate vrlo veliku i značajnu ulogu u širenju informacija i obaveštavanje javnosti osim ovim važnim aspektima koji su bitni za unapređenje bezbednosti na putevima.
Prva oblast delovanja je organizovanje i sprovođenje bezbednosti na putevima, koje je fokusirana na jačanju institucionalnih kapaciteta na nacionalnom nivou, bezbednim putevima, bezbednija vožnja, realizacija programa za poboljšanje ponašanja učesnika u saobraćaju i promovisanje poboljšanja celokupnog zdravstvenog i pravnog sistema u cilju adekvatnog obezbeđenja, hitnog zbrinjavanja i dugoročne rehabilitacije nastradalih u udesima. Lekari specijalisti prve brigade kopnene vojske Srbije u saradnji sa gradom Subotica tokom prepodneva pregledali su meštane Bačkog Dušanova. Ova mesna zajednica zbog malog broja stanovnika nema ambulantu, odnosno svog lekara, pa im je akcija Vojni lekar na selu bila od velike koristi. Cilj akcije je pruženje zdravstvenih saveta i pomoći pre svega starijoj populaciji. Ova akcija pokrenuta je pre 3 godine i za to vreme vojni lekari obišli su mnoga ruralna područja na teritoriji Republike Srbije. Iako je ekipa prve brigade kopnene vojske Srbije u prostorijama mesne zajednice bila svega nekoliko sati, imali su pune ruke posla. Većina meštana Bačkog Dušanova došla je da proveri svoje zdravstveno stanje. Ovo je stvarno super i trebalo bi da bude češće. Znači i ovo i ginekologija ako treba i to sve. Odgovara, mislim, ovo bi trebalo stalno svakoj godini. Pa da je dobro, trebalo bi češće ovako. Da, radi zdravlja i radi... Medicinsku ekipu čine lekar, medicinski tehničar i laboratorijski tehničar koji su meštanima pregledali krvni pritisak i EKG. Za nekoliko sati ekipa je pregledala negde blizu 50 pacijenata. Cilj akcije je znači da pružimo zdravstvenu zaštitu stanovništvu koje nije u mogućnosti da izađe i da ode svaki dan da bi dobilo kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Prosečna starost meštana Bačkog Dušanova prema popisu iz 2000. godine je 45 godina. S obzirom na to da ova mesna zajednica broji 700 stanovnika i da nema svog lekara, ovakva vrsta pregleda obradovala je meštane. Pa ovako nešto da prvi put sa vojskom i u ovom prilikom bi se zahvalio vojsku Srbije koja nam izišla susret, odnosno u saradnji sa gradom, da imamo ovakvu akciju u našem malom selu. Vidite da je velik odziv, mislim da će akcija i da uspe. Grad Subotica i u skoroj i u davnoj prošlosti je gradio izuzetno dobru saradnju sa Vojskom Srbije. Na inicijativu prve brigade kopnene vojske Srbije sa sedištem u Novom Sadu mi smo se opredelili za mesnu zajednicu Bačkog Dušanova. Odmah nakon Bačkog Dušanova ekipa prve brigade Vojske Srbije uputila se ka drugim manjim mestima kako bi proverila zdravstveno stanje ostalih meštana koji nisu u mogućnosti da odu kod svog lekara. Ukazom predsjednika Ruske federacije Dmitrija Medvedeva od 2. februara ove godine za ogroman doprinos u razvoju rusko-srpske saradnje i rada na popularizaciji ruske kulture u inostranstvu, odlikovan je Ordenom prijateljstva direktor Međunarodnog festivala pozorišta za decu u Subotici Slobodan Marković. Ovo visoko priznanje biće mu uručeno početkom juna u ambasadi Ruske federacije u Beogradu. Radujem se tom velikom priznanju i na kraju da kažem odmah da to priznanje je došlo u moje ruke, ali to je priznanje festivalu, to je priznanje i gradu Subotici, to je priznanje i srpskoj kulturi uopšte. Da pojasnim da je moja ideja bila da se ovo priznanje, ta nagrada, zaista ona jeste utemeljena u toj odluci, ali da se dodijeli festivalu, ali nažalost po propozicijama Ruske federacije ta se nagrada ne može dodeljivati instituciju i oni su prepoznali mene kao direktora dugogodišnjeg, da ne kaže nekakvog idejnog tvorca i osnivača, da se taj veliki orden družbe, orden prijateljstva dodijeli mene. Nacionalni savet Mađarske nacionalne manjine u posljednje vrijeme ima dosta aktivnosti na polju kulture i obrazovanja. Mađarski nacionalni savet stipendirat će studente 2., 3. i viših godina studija koji će biti mentori studentima 1. godine koji također primaju stipendije. Za stipendije će moći da konkurišu studenti koji su na budžetu i imaju prosjek najmanje 8. Pored toga, savet će u potpunosti ili delimično preuzeti osnivačka prava u 41. ustanovi, od čega je 13 kulturnih ustanova,
ustanova koje se bave negovanjem mađarske kulture u Vojvodini, dok su ostale ustanove obrazovnog tipa, također pretežno na mađarskom nastavnom jeziku. Osim navedenog, Mađarski nacionalni savet je predložio nove nastavne programe za mađarski jezik u srednjim školama i to nakon 20 godina od posljednje promjene. Predsjednik Mađarskog nacionalnog saveta imao je i susret sa ministrom kulture Predragom Markovićem, na kojem je rešen problem za koji u savetu tvrde da je višedecenijski. Naime, do danas niti jedna garnitura u Ministarstvu kulture, po rečima predsjednika saveta Tamaša Korheca, nije bila spremna da za potrebe biblioteka otkupljuje domaće knjige na mađarskom jeziku. Tu diskriminaciju je ministar Marković za jednom odlukom promenio. Dakle, pokazalo se da ako ima dobre volje, onda se može za minut rešiti taj problem. To je dokaz da nije svaki ministar, nije svako ministarstvo u nekim, kako da kažem, negativnom odnosu prema zajednici. I također ministar Marković je garant toga da će naši predlozi, kada je reč o finansiranju nekih ustanova kulture, manifestacija i nekih listova i medija, biti uvažen. On je rekao da oni predlozi koji smo dali u vezi njihovih konkursa, da će biti merodavni kada je reč o raspodeli sredstava. Umetnička kolonija Bucka Ganjo juče je obeležila 20 godina postojanja i rada. Od 1991. godine redovno organizuju sazive, i to od 10. maja za rezbare, vajare i keramičare, a od 15. juna za slikare, grafičare i fotografe. Do sada su učestvovali umetnici iz 9 zemalja Evrope, i to 369 umetnika. Radovi nastali u ovoj koloniji su predstavljeni na 120 izložbi širom Srbije. 20 godina probrani umetnici Subotice, ali i drugih krajeva naše zemlje, učesnici su kolonije Bucka Ganjo, koja se održava u istoimenom šoru, naselju Zorka. U protekle dve decenije u Subotici su neka od svojih najboljih dela stvorili poznati naši umetnici, baš u ovoj koloniji. Kaže, sve ono što se dogodilo, to prelazi u večnost, zato što se negde pamti ili neko pamti. Prema tom može se desiti da to što se događalo neko zaboravi, ali to posle opet izvire na površinu. To je u stvari kod svih umetničkih kolonija tako. Zato što jedno vreme u kolonijama se kreiraju umetnička dela, a posle ta dela vlastitim životom pričaju priče o onima koji su ih slikali. Jel? Umetnička kolonija Bucka Ganjo je bila prva umetnička kolonija u Subotici ovoga tipa, koja se godinama kroz mrežu raznih slikara, rezbara i fotografa razgranavala, umnožavala i bogatila. Danas je centar koji okuplja umetnike koji se izdvajaju svojim specifičnim stilom. Teško je, kako da mislim, ne oni prijatelji koji dolaze, umetnika koji dolaze tu, nego jednostavno održavati sazive, održavati izložbe, sad je jako, jako teško. Ne žalim se, nego to je suština, to je istina. Kroz ovu koloniju prošlo je oko 400 umetnika iz svih krajeva Srbije, ali i zemalja iz okruženja. Kolonija ima međunarodni karakter, otvorena je za umetnike različitih generacija i estetskih opredeljenja. Posebnu pažnju umetnici poklanjaju i zaštiti životne sredine, jer pojedinci su nekada bili poznati gorani i radili na podizanju ekološke svesti, ozelenjavanju goleti i pošumljavanju. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8 do 13 časova na Šupljaku u Ujšoru, od 8.30 do 13.30, zatim u naseljima Mišićevo i Kaponja, i od 10 do 12 časova u Subotici, ulici Đure Đakovića i u Banatskoj. Posle 5 odigranih mečeva play-outa za odbojkaše, ekipa Beogradskog železničara ostaje član Superlige, dok će ekipa Spartaka i naredne takmičarske sezone igrati u prvoj ligi. Ostaje žal što subotički tim nije uspeo da se plasira u viši rang takmičenja, ali iskustvo na strani beogradske ekipe je bio jedan od presudnih faktora da zadrže status prvoligaša. Naša ekipa boravila je u Beogradu.
Odbojkaši Spartaka bile su tako blizu, a ipak tako daleko da se plasiraju u Superligu. U petoj odlučujućoj utakmici u Beogradu, Železničar Spartak 3:1. Po setovima 25:20, 26:24, 23:25 i 25:21. Iskustvo beogradske ekipe presudilo je sinoćni meč. U prva dva seta odbojkaši Spartaka imali su prednost od 6 poena, ali kako to biva u sportu, ako se šanse ne iskoristi, sledi kazna. Posle vodstva od 2:0 u setovima za ekipu Železničara, igrači Spartaka krenuli su na sve ili ništa. Kod rezultata 9:13 domaći igrač Mućan dobrim servisima remeti prijem igrača Spartaka, ali na drugom tehničkom time-outu igrači Gorana Ilića imali su prednost od 1 poena. U samoj završnici seta kod rezultata 21:21 Uroš Kecman svojoj ekipi donosi prednost od 21:24 da bi odbojkaši Spartaka set dobili rezultatom 23:25. Velika stvarno šteta za ovu generaciju. I što smo stvarno dve sezone mnogo radili, mnogo znaje ostali na parketu i stvarno smo po kvalitetu imali šansu da dobijemo ekipu Železničara. Ali eto, nismo iskoristili svoje šanse, njihovo iskustvo i konstantno, znači igra, ne padovi igre su prosudili. Šta da radimo, gotova još jedna sezona, jedna od težih sezona što smo odigrali, šta se radi, idemo dalje pa ćemo da vidimo. U četvrtom ispostavilo se posljednjem setu, posle 8-7 za Železničar, Spartak igra u grču, dok sa druge strane mreže Železničar je opušteniji i dolazi do prednosti i od 4-5 poena. Odbojkaši Spartaka nisu se predavali, ali nisu imali više snage za rezultatski preokret. Beogradski tim ostaje u Superligi, a odbojkaši Spartaka će i naredne takmičarske sezone igrati u okviru prve lige. I posle ove četvrte utakmice u Subotici, koja je zaista bila prelomna, koju smo u jednoj neizvesnoj završnici dobili, mislim da smo svi u glavama imali već da moramo ovdje da dobijemo. Mada se pokazalo da smo sve setove stegnuto počeli, da je Spartak vodio, da smo mi stizali, pokazali smo karakter u završnicama setova. Bez obzira što su poraženi u seriji play-outa, treba čestitati igračima i stručnom štabu na rezultatu koji je ostvaren ove takmičarske sezone. Odbojkaški klub Spartak na početku lige imao je za cilj opstanak u ligi, ali tokom prvenstva odličan rad doneo rezultat kojem se niko nije nadao. Ključni moment te utakmice, ove današnje i prvi i drugi set, gdje smo imali na 16 po 6-7 poena i nismo uspjeli da to jednoj iskusnoj ekipi Željezničara završim. Neka dublja analiza bi pokazala mnogo toga što je nama realno bio problem. Bolest Janjića, Fačulovo netreniranje, bolest prvog libera koji već drugi deo ne igra. Ali evidentno da je Željezničar zasluženo pre svega i ono što je možda presudilo u cijeloj ovoj priči je iskustvo igranja jačih utakmica nego što smo mi nažalost igrali ove sezone. Mi jesmo igrali dobro sezonu u prvoj ligi, ali nije isto igrati u prvoj i u Superligi. Stonoteniseri Spartaka i u drugoj utakmici play-offa poraženi su od ekipe Banata iz Renjanina. Igrači Mirka Gavrilovića izgubili su rezultatom 1:3. Što se tiče pojedinačnih mečeva, igrač Spartaka Pete izgubio je prvu partiju sa 3:1. Lupulesku je izjednačio na 1:1. Zatim gosti iz Renjanina imaju prednost od 2:1, da bi u narednom meču posle 5 odigranih setova ekipa iz Renjanina pobedila ukupnim rezultatom 3:1 i izborila finale ovogodišnjeg play-offa sa ekipom Crvene zvezde. U zaostalom meču 26. kola Jelen Super Lige, fudbaleri Spartak Zlatibor Vode poraženi su u Inđiji od istoimene ekipe sa 1:2. Golove su postigli Vidak Bratić u 30. minutu za Spartak i Sidorović u 59. minutu za Inđiju, da bi u 90. minutu igrač Spartaka Čovilo postigao autogol i tako doneo bodove za opstanak ekipi Inđije. Po rečima meteorologa i sutra vreme slično današnjem. Evo detalja.
Za sutra meteorolozi najavljuju sunčano vreme, duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura 9, a maksimalna dnevna 24 stepena. Što se tiče biometeorološke situacije, ona će povoljnije uticati na hronične bolesnike, ali im se ipak preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropasih reakcija se očekuje glavobolja i umor. Također se svim učesnicima u saobraćaju savetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U toku su radovi na rekonstrukciji ulice Partizanskih baza na potezu od Segedinskog puta do ulice Radnoti Mikloša. Izvođač radova je kompanija Vojputa, investicija je vredna 5 miliona dinara. Od ukupnog broja umrlih u Subotici 1% život je izgubilo u saobraćajnim udesima. U prva 4 meseca prošle godine nastradalo je 67, a ove 72 lica. Ukazom predsjednika Ruske federacije, direktor Međunarodnog festivala pozorišta za decu u Subotici, Slobodan Marković, odlikovan ordenom prijateljstva. U seriji play-outa za odbojkaše, igrači Spartaka poraženi u petoj odlučujućoj utakmici od ekipe Železničara za ulazak u Superligu. Ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktualna dešavanja. Gledali ste Infoblok u 3.15, sljedeće izdanje u 19 časova, kada će sa vama biti Tajana Stjepanović. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i želim prijatno popodne.